Performans na gradskom trgu u centru grada završna je aktivnost treninga sprovedenog u okviru projekta Playing for Equality, koji je okupio 30 učesnika iz 11 evropskih zemalja. Mladi ljudi iz Španije, Italije, Portugalije, Grčke, Turske, Mađarske, Crne Gore, Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine i Srbije razgovarali su u Vršcu o ljudskim pravima i jednakosti i razmjenjivali iskustva i savete za razvijanje tolerancije i prihvatanje različitosti. Uprkos svim različitostima, mi smo samo ljudi. Nismo gej ljudi ili straight ljudi, hrišćani ili muslimani i tako dalje. Bez obzira na svaku i nacionalnu etničku pripadnost, da budemo ljudi i da zapravo budemo otvoreni da neko može da nam se približi i da nas možda izmesti iz naše zone komfora. Da se prosto širimo i duhovno i umno i intelektualno i da prihvatamo različitosti kako bismo mogli da rastemo. I'm a teacher. Ja sam prosvetni radnik, predajem na univerzitetu i želim da istaknem da su svi ljudi prihvaćeni i dobrodošli u obrazovni sistem. Kada govorimo o ljudskim pravima, u Evropi je situacija dosta drugačija nego ovdje, posebno u Španiji. Različitosti su uglavnom prihvaćene, iako se još uvijek borimo protiv manje grupice, ne toliko tolerantnih ljudi. Ali situacija se dosta promijenila u posljednjih 20 godina, kao i stavovi i mišljenja ljudi, i različitosti su zaista lepo prihvaćene širom Španije. Razlike i diskriminacije veoma su prisutne, ali ljudi se boje da se otvore, da pokažu ono što jesu. Mada ono što je bitno jeste da je vidna promjena. Ljudi treba da nauče da vole, bez obzira na razlike, jer to se voli, da nauče da vole dušu. Razlike nas ne dijele, razlike treba da nas spajaju. Mi smo svi različiti kao ličnosti, ali smo svi ljudi i treba da budemo zajedno, a ne da se borimo jedni protiv drugih. U Grčkoj je situacija iz godine u godinu sve bolja, ali još uvijek moramo dosta da učimo i očekujemo i ozbiljniju podršku naše vlade. Vidimo da zapadnoevropske zemlje imaju mnogo bolje zakone koji štite LGBT zajednicu nego kod nas na Balkanu i važno je da razmijenimo iskustva i primijenimo pozitivnu praksu. Ali korak po korak sve će zaista postati najbolji mogući. Fokus je stavljen na probleme sa kojima se susreću mladi ljudi sa drugačijim rodnim ili seksualnim identitetom i orijentacijom, jer su ismevanje, etiketiranje, diskriminacija pa čak i nasilje njihova svakodnevica, zbog koje oni ulaze u različite zavisnosti i često pokušavaju i samoubistvo. Želimo zapravo da pokažemo ljudima da svi ljudi imaju iste strahove, iste potrebe, iste nadanja, i da na neki način pružimo podršku upravo razvoju ljudskih prava i tolerancije u našem društvu, a mislimo da je Vršac kao jedna multikulturalna sredina sa više etničkih grupa koje u njoj žive, više religija, pravo mjesto za to. Domaćin mladim Evropljanima u Vršcu bila je Kancelarija za mlade, za koju je učešće u ovakvim projektima dragoceno, jer je trenutno u procesu akreditacije za Evropski volonterski servis. To znači da će Vršačka omladina moći da putuje po evropskim zemljama od 2 do 12 mjeseci i da tamo prosto volontira, znači da bude deo tog velikog evropskog volonterskog servisa, i također mi ćemo moći da ugostimo volontere iz različitih zemalja i u stvari čitava ideja jeste da razmenimo iskustva, da razmenimo neko kulturno nasljeđe, da tako kažem. Aktivnosti u okviru projekta već su sprovedene u Beogradu i uslijedit će još jedno okupljanje u Nišu, a po povratku u svoje zemlje mladi treba da kroz pozorišni prikaz koji sami osmisle pokušaju da približe svoj svakodnevni život i probleme zajednice u kojoj žive. Tako će rezultat projekta biti zapravo 11 predstava ili performansa na temu ljudskih prava.